Poštovani gledalci, dobroveče, ja sam Zana Džubur, ovo su vijesti dana. Zatražen pritvor za Hasana Dupovca i Zijada Mutapa zbog ometanja istrage u slučaju Dženan Memić. Ponovljeni izbori u Srebrenici i Doboju 21. februara. Privremena istražna komisija traži ostavku ministra pravde BiH Josipa Grubeše. Agencija za lijekove Bosne i Hercegovine još nije dobila zahtjev za kontrolu ruske vakcine. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine tražilo je pritvor za Hasana Dupovca, nekadašnjeg šefa Odsjeka za saobraćaj MUP-a kantona Sarajevo, i Zijada Mutapa, oca Alise Mutap, bivše djevojke Dženana Memića. Oni su juče uhapšeni zbog sumnje da su ometali istragu u slučaju smrti Dženana Memića. Odluka suda očekuje se u roku od 24 sata. Muriz Memić predao je danas zahtjev za ostavku glavne kantonalne tužiteljice Sabine Sarajlije. Tužiloštvo sumnjiči službenika kantonalnog MUP-a i oca Alise Mutap, koja je u noći kada je Dženan zadobio kobne povrede bila s njim, za organizovani kriminal. Tačnije, pomoć počiniocu posle izvršavanja krivičnog dijela. To je za BHT1 potvrdio advokat Zijada Mutapa, Goran Dragović. Ono što je zanimljivo, odnosno može biti zanimljivo, jeste činjenica da je gospodin Mutap iznio svoju odbranu, s obzirom da je on naravno jedan od najzainteresovanijih da se ovaj slučaj napokon riješi. Dakle, nije iskoristio svoje zakonsko pravo da se brani ćutanje. Pritvor je zatražen zbog opasnosti da bi osumnjičeni mogli ometati istragu, prikrivati dokaze i vršiti uticaj na svjedoke ili saučesnike. Muriz Memić umeđuvremeno je predao zahtjev za ostavku glavne kantonalne tužiteljke Sabine Sarajlije. Memić i njegovi advokati tvrde da je Sarajlija samo dio mašinerije u kantonalnom tužilaštvu, koja skoro 5 godina zataškava Dženanovo ubistvo. Neće moralno reagovati sigurno, ali očekujem, evo, krenulo je državno tužilaštvo, pušćemo i nek rade, oni su to profesionalno uradili, nećemo i ometati u toj istrazi, ali odovi kao što Sabina Sarajlija, Dalida Burzić, Vajić, oš tu morala nema. Jer da su bili moralni, ne bi me doveli u ovu situaciju. Mi ne pretpostavljamo ničiju krivnju, ali zahtijevamo da se utvrdi odgovornost, jer dizanjem lažne optužnice niste rezervisali vrijeme koje vas štiti od krivičnog progona. Glavna kantonalna tužiteljka nije komentarisala zahtjev za njenu ostavku jer je postupak još u toku. Među građanima koji su se okupili pred tužilaštvom bio je i Sead Marevac. Prije 8 godina izgubio je 11-godišnjeg sina Hamzu. Poginuo je u saobraćajnoj nesreći prelazeći ulicu na putu do škole. Nesreću je prema tvrdnjama njegovog oca skrivio vozač jednog sarajevskog moćnika. Sud je utvrdio da je dječak kriv, a izvještaj je nakon nesreće sačinio Hasan Dupovac. On je napravio takav izvještaj koji niko nije pobio sudije. Svi su mi rekli, gospodin Dupovac je glavni koji je potpisao. Istraga državnog tužilaštva je zapravo istraga o istrazi, odnosno načinu na koji je svoj posao radila jedna pravosudna institucija. I dalje nisu utvrđene okolnosti zbog kojih je stradao Dženan Memić. Ljuboj Bekrija Seferović, koji su optuženi da su izazvali saobraćajnu nesreću u kojoj je teško povređen Dženan Memić, 2 puta su oslobođeni krivice pred kantonalnim sudom u Sarajevu. Saobraćajni i medicinski veštaci su utvrdili da Dženanove povrede uopšte ne odgovaraju udesu, već udarcima tupim predmetom. Nakon žalbe tužilaštva predmet je prebačen Federalnom vrhovnom sudu, koji godinu dana nije donio odluku. Davor Dragičević, otac tragično stradalog Davida Dragičevića, pozdravio je akciju u kojoj su po nalogu tužilaštva BiH uhapšene 2 osobe zbog ometanja istrage u vezi sa smrću Dženana Memića. Ističe da je ovo prvi i veliki pomak u istrazi i nada se da će se državno tužilaštvo uključiti i u slučaju ubistva Davida Dragičevića. David Dragičević je nestao je 18. marta 2018. godine. 6 dana kasnije njegovo tijelo pronađeno je na ušću Riječice crkvene u Vrbas, u Banja Luci. Prvobitna istraga tvrdila je da je smrt nastala utapanjem bez elemenata krivičnog djela. 3 mjeseca nakon toga Banja Lučko okružno tužilaštvo donosi naredbu o sprovođenju istrage protiv NN lica zbog ubistva Davida Dragičevića. Istraga za sada nije otkrila počinioce. U okružnom javnom tužilaštvu Banja Luka ističu da se u skladu sa zakonom sprovodi istraga protiv NN lica zbog krivičnog dijela ubistva počinjenog na štetu Davida Dragičevića. Okružno javno tužilaštvo Banja Luka do sada je preduzelo brojne i odgovarajuće istražne radnje i dalje ih preduzima kako bi se istraga u ovom krivičnom predmetu okončala otkrivanjem izvršilaca krivičnog dijela i rasvjetljavanju svih činjenica i okolnosti pod kojima je predmetno krivično djelo izvršeno.
Otac stradalog Davida Dragičevića, Davore, nije zadovoljan radom banjalučkog tužilaštva. Već 2 godine zahtjeva da predmet Dragičević preuzme tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Po mojim saznanjima, vrlo brzo će tužilaštvo preuzeti predmet ubistva mog sina Davida i onda možemo očekivati neke konkretne korake. Opet ponavljam, tužilaštvo Republike Srpske ne vodi nikakvu istragu, u stvari vodi, ali to je sa ciljem zataškavanja ubistva Davida. Akciju tužilaštva Bosne i Hercegovine u predmetu Memić pozdravila je grupa Pravda za Davida iz Banja Luke. Nadaju se kako ovo neće biti samo predstava za javnost, kakvih je do sada bilo. Lijep dan kako za pravosuđe, kako za sve nas, za čitavo BH društvo. To jeste zasigurno jedan tračak nade. Advokat porodica Dragičević i Memić Ifet Feraget za BHRT je kazao da je bosansko-hercegovačko društvo postalo talac nekolicine korumpiranih tužilaca, te da se mora napraviti istraga o istrazi kako bi bilo otkriveno šta je sve činjeno u pokušajima zataškavanja ova dva ubistva. Moramo se obračunati sa ljudima za koje moramo otvoreno reći, to su kriminalci koji rade u i za tužilaštvo. Dakle, takvim ljudima nije mjesto u pravosuđu. Smrt Davida Dragičevića pokrenula je više mjesečna protestna okupljanja koja su se pod nazivom Pravda za Davida održavala svakog dana u 18 časova ovdje na Banjalučkom trgu Krajine gotovo 9 mjeseci. Učesnici su ovaj trg nazvali Davidovim trgom, a prepoznatljivi simboli okupljanja bili su refren Davidove pjesme Klinac u getu i visoko uzdignuta stisnuta pesnica. Okupljanja su ovdje na Banjalučkom trgu Krajine trajala od kraja marta do kraja decembra 2018. godine, kada je policija uklonila sva obilježja grupe Pravda za Davida sa trga. Ljubiša Davidović, BHT1, Banja Luka. Privremena istražna komisija za utvrđivanje stanja u pravosuđu pokrenula je inicijativu za smjenu ministra pravde Bosne i Hercegovine Josipa Grubeše, koji se ni danas nije pojavio na sjednici ove komisije. Zahtjev za njegovu smjenu bit će podnijet zastupničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Ministar Grubeša inicijativu za smjenu nazvao je populističkom u cilju skupljanja jeftinih političkih poena. Komisija je danas usvojila zaključak kojim daje punu podršku porodicama Memić i Dragičević. Nije ostvarena saradnja sa ministrom pravde Bosne i Hercegovine, odnosno od strane ministra pravde Bosne i Hercegovine prema istražna komisija u skladu sa zakonom o parlamentarnom nadzoru i iz tog razloga komisija je sa 6 glasova za i 1 glasom suzdržanim usvojila zaključak gospodina Begića kojim se predlaže smjena ministra pravde Bosne i Hercegovine gospodina Grubeše. Ponovni lokalni izbori u Srebrenici i Doboju bit će održani u nedjelju 21. februara, odlučila je Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine. Izbori u ove 2 izborne jedinice ponovo će biti provedeni na osnovu istih kandidatskih listi i istih izvoda iz centralnog biračkog spiska koji su korišteni na poništenim izborima. U izbornom štabu Moja adresa Srebrenica ne isključuju i mogućnost bojkota izbora. Ponovni izbori u Srebrenici i Doboju bit će održani 21. februara, dok su privremeni izbori za načelnike u Foči u Federaciji Bosne i Hercegovine i opštini Travnik zakazani za 11. april. U Doboju će izbori biti ponovljeni na 89 redovnih biračkih mjesta, a u Srebrenici na 26 redovnih i 2 biračka mjesta za glasanje u odsustvu u Živinicama i Gradačcu. Ja bih samo dodao da je središnje izborno povjerenstvo i u proračunskom zahtjevu i instrukciji projiciralo da će imati na svim biračkim mjestima i u izbornim povjerenstvima Srebrenica i Doboj svoje supervizore. Bivši gradonačelnik Srebrenice i član izbornog štaba Moja adresa Srebrenica, Ćamil Duraković, kaže da će ovaj štab do kraja sedmice donijeti odluku hoće li učestvovati ili bojkotovati izbore. Ne možemo prihvatiti činjenicu da je 2400 ljudi registrovano da glasa putem pošte, a tek 800 je prebrojano. Dakle, to je preko 1200 i više ljudi, a sama razlika između kandidata naše koalicije i koalicije srpskih stranaka je upravo 1200. Najvjerovatnije i najbliži smo odluci da ćemo sigurno te izbore bojkotovati, jer ne želimo da neko vrši demokratsko nasilje nad nama. Nezadovoljan je i kandidat Mladen Grujičić, aktuelni načelnik opštine Srebrenica, kojim su lideri svih srpskih političkih stranaka u Srebrenici ponovo dali podršku. Ti uticaji sa strane koji pokušavaju da razore ili da diskredituju nekoga od nas pojedinaca su uzaludni pokušaj, jer mi smo
shvatili poruku, shvatili smo da ovdje bez jedinstva ne možemo ostvariti rezultat i da su svi maltene usmjereni protiv srpskog naroda u Srebrenici. A šta o svemu kažu građani Srebrenice koji bi ponovo trebali glasati? Očekujem da se niko ne upetlja i da ne pravi i da ih ne odlaže ponovo. Smatram da nije bilo u redu ovo što se dešava s jednom i drugom narodu i smatram da bi trebali svi ponovo da izađu, da se glasa. Da budu dostojanstveni, da se ne koristi u nekim tim danima koji nam dolaze govor mržnje. Nakon provedenih istraga i uočenih brojnih nepravilnosti, Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine 21. januara poništila je lokalne izbore u Srebrenici i Doboju. Za održavanje ponovljenih izbora sada se čeka i novac sa državnog nivoa. Ponovo je aktualno pitanje izmjene izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Rokovi koje su dali lideri SDA i HDZ-a BiH davno su probijeni, a pregovori će biti nastavljeni ponovo pod budnim okom međunarodne zajednice. Nadmudrivanja, sporazumi i razgovori bez mogućih kompromisa o budućnosti BiH i njenog euroatlantskog puta ponovno su na političkoj sceni. Priča o izbornom zakonu mogla bi obilježiti ovu godinu kao uvod u izbornu 2022. Da nam slijedi politički zaplet, govore izjave o povučenim crvenim linijama. Da odredimo jednu dinamiku kako bi ispoštovali ono što smo rekli da ćemo najdalje do kraja 6. mjeseca ove godine i to je neka crvena linija ispod koje sigurno HDZ neće ići, u parlamentu usvojiti taj izborni zakon. Čović je za sutra najavio sastanak s predstavnicima međunarodne zajednice, a u petak s Izetbegovićem, koji zajedno sa svojim partnerima svjestan brojčane dominacije, političke stavove brani presudama Europskog suda u Strasburu, ali i optužbama HDZ-a, dugogodišnjeg partnera u vlasti, o blokadi u funkcioniranju vladavine prava i volje građana. Pozivamo HDZ Bosne i Hercegovine da u skladu sa ovim opredjeljenjem hitno i bez odlaganja deblokira proces implementacije rezultata opštih izbora održanih 2018. godine na nivou Federacije Bosne i Hercegovine, čime bi se stvorile pretpostavke za snažniji angažman na provođenju svih reformskih procesa u Bosni i Hercegovini, pa i na reformi izbornog zakona Bosne i Hercegovine. A Čović je podršku dobio i od hrvatskog ministra vanjskih i europskih poslova, koji je pozdravio pregovore o izmjeni izbornog zakona, naglasivši da će o tome zatražiti raspravu u Briselu. Mi i sada, naravno, želimo pomoći euroatlantskom putu Bosne i Hercegovine. I zato je nužan isto tako promjena izbornog zakona, koja će ukloniti sve nediskriminacije. Hrvatski narod treba imati mogućnost sukladno Ustav Bosne i Hercegovine bira svog hrvatskog člana predsjedništva, hrvatski narod treba imati mogućnost da po izbornom zakonu bira 17 članova kolegija, odnosno kluba Doma naroda. Dok SDA traži deblokiranje HDZ za svoje političke zahtjeve, uporište vidi i Ustav u Bosne i Hercegovine, u presudi Ustavnog suda u predmetu Ljubić i legitimnom predstavljanju, ali i u sporazumu potpisanim sa SDA. Međunarodna zajednica, koja je bila svjedok potpisanom sporazumu, prema svemu sudeći, očekuje kompromis, iako je, smatra politički analitičar Milan Sitarski, ovoga puta u pitanju i njihov kredibilitet. Jer se radi o ispunjenju sporazuma kome su oni svedoci i garanti, tako da se nadam da će se opet na isti ili sličan način, važna je efikasnost da će se uključiti u nove dogovore koji nadam se također će za početak početi. Dugo godina su na stolu razgovori o ovoj temi. Kakav nam izborni zakon treba, kako pomiriti pravo pojedinca i prava naroda? Je li to moguće bez ustavnih promjena? Zašto se na političku scenu vraća priča o oborenom travanjskom paketu? Slijedi li dodatni pritisak međunarodne zajednice ili će domaći političari naći kompromis o budućnosti građana koji čekaju raspad dok su crvene linije povučene? U Bosni i Hercegovini preminulo je još 13 osoba uslijed posljedica izazvanih koronavirusom. U posljednja 24 sata registrovano je najmanje 262 novozaraženih. Testirano je 2686 uzoraka. Oporavilo se 389 pacijenata. Iz Agencije za lijekove i medicinska sredstva Bosne i Hercegovine i dalje bez odgovora kada će provesti analizu ruske vakcine Sputnik V, čije su prve doze putem interventnog uvoza za Republiku Srpsku stigle na Sarajevski aerodrom. Saznajemo da zahtjev još nisu ni dobili. Od procedura odobravanja zavise i plan i vrijeme početka vakcinacije.
Prve doze ruske vakcine Sputnik V koje su stigle u Bosnu i Hercegovinu predstavljaju podlogu za analiziranje i kontrolu serije i bit će u karantinu sve dok ne dobiju potrebno odobrenje. Od procedura odobravanja zavisi i vrijeme početka vakcinacije. U Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske očekuju da bi proces analize za koju je nadležna agencija za lijekove BiH trebao biti završen za 15 dana. Paralelno sa tim će se raditi interventni uvoz kada se završi procedura javne nabavke. To je, da tako kažemo, korak koji je urađen kako bi se što na najbolji mogući način ubrzao proces same kontrole serije i da kako vakcina bila što prije spremna. Prioritet pri vakcinisanju imaće zdravstveni radnici u COVID odjeljenjima. Iz Republike Srpske najavili su da u drugoj polovini februara očekuju 200.000 doza ruskih vakcina i još toliko u prvoj polovini marta, količine dovoljne za 200.000 stanovnika. Ono što je uobičajeno u ovoj praksi je da se uvijek šalje manji kontingent vakcina u prvoj količini iz razloga što moramo proći određene procedure kada je u pitanju uvoz same vakcine u neku državu u pitanju. Ovdje konkretno znači da je potrebno odraditi kontrolu kvaliteta same serije. Iz Agencije za lijekove i medicinska sredstva danas nisu odgovarali na naše upite. Nezvanično saznajemo da još uvijek nisu zaprimili zahtjev i potrebnu dokumentaciju kako bi se krenulo s analizama, ali da su čim to bude zatraženo spremni krenuti sa ispitivanjima. U Federalnom ministarstvu zdravstva poručili su da se drže dogovorenog principa sa nedavnog sastanka premijera i resornih ministara, a na osnovu kojeg je Ministarstvo civilnih poslova objedinilo iskazane potrebe za direktnu nabavku vakcina, odgovori proizvođača još se čekaju. Broj zaraženih koronavirusom od početka pandemije u svijetu premašio je 104 miliona, a više od 2,2 miliona je preminulih. Dodatni strah izazivaju izjave eksperata da je novi soj koronavirusa zabilježen u Velikoj Britaniji mutirao. Iako nije dobila zvaničnu dozvolu u Evropskoj uniji, u Mađarsku su stigle prve doze ruske vakcine Sputnik V, za koju su najnovija istraživanja utvrdila efikasnost od 91,6%. Velika Britanija i dalje bilježi slučajeve novog soja koronavirusa. Dodatno zabrinjavaju izjave stručnjaka da novi soj ponovo mutira, što bi moglo smanjiti učinkovitost do sada razvijenih vakcina. Britanske vlasti tvrde da su u pregovorima sa farmaceutskim kompanijama koje bi mogle razviti vakcine namijenjene borbi protiv mutiranih sojeva koronavirusa. Sarađujemo sa farmaceutskim kompanijama i naučnicima kako bismo shvatili jesu li potrebne takve izmjene i kako vakcine možemo što prije upotrijebiti u borbi protiv virusa. Razmišljati o tome je veoma važno zbog novih sojeva virusa koji su zabilježeni. Imamo uvjeravanje da će modifikacije vakcina biti dostupne brže od originalnih vakcina. Belgija je otvorila prvi centar za vakcinaciju koji nije u sklopu bolnice. Nadležni tvrde da se još radi o testnoj fazi, a predviđeno je otvaranje 10 takvih centara. Do sada je u Belgiji vakcinisano 280.000 ljudi, što je oko 3% ukupnog stanovništva. Sretni smo što smo među prvima koji smo započeli vakcinaciju zdravstvenih radnika van bolničkih kapaciteta. To je prvi korak nade da se pandemija stavi pod kontrolu. A prve doze ruske vakcine stigle su u Mađarsku, čime je ta zemlja postala prva u Evropskoj uniji koja ih je nabavila. Mađarski ministar vanjskih poslova je saopštio da je briselski model nabavke vakcina bezuspješan. Centralizirana nabavka vakcina preko Brisela nije uspjela. Time se rizikuju životi Evropljana i brzo pokretanje evropske privrede. Zato smo tražili nove izvore opskrbe. Bili smo prvi, a malo je vjerovatno da ćemo ostati jedini u Evropskoj uniji koji idu ovim smjerom. Uostalom, čujemo i izjave zapadnoevropskih lidera koji pozivaju na provjeru učinkovitosti ruskih i kineskih vakcina. Mađarska je kupila 2 miliona doza ruske vakcine Sputnik V, za koju su najnovija istraživanja potvrdila učinkovitost od gotovo 92%. Visok procenat učinkovitosti ruske vakcine od 91,8% potvrđen je i kod starijih osoba od 60 godina, te nisu zabilježene ozbiljnije zdravstvene komplikacije. Ruski opozicioni lider Aleksej Navalni osuđen je na 3,5 godine zatvora zbog kršenja propisa uslovne kazne iz 2014. godine. Sud je uzeo u obzir vrijeme provedeno u kućnom pritvoru, pa će Navalni provesti u zatvoru još 2 godine i 7 mjeseci. Ranijom sudskom odlukom Navalni je bio obavezan da se redovno javlja zatvorskoj službi, ali zbog boravka u Njemačkoj na liječenju to nije bilo u mogućnosti. Navalni je uhapšen 17. januara nakon sletanja na moskovski aerodrom, što je izazvalo masovne antivladine proteste širom Rusije. Mnoge njegove pristalice su i danas uhapšene. Navalni je žestok kritičar ruskog predsjednika Vladimira Putina, kojeg je optužio da stoji iza pokušaja njegovog trovanja sredinom prošle godine.
U nastavku dnevnika donosimo i ove priče. Zastupnici federalnog parlamenta prihvatili sporazum o zajmu od 45 miliona eura. Počela evidencija i identifikacija migranata u kampu Lipa. Obilježeno 97 godina od smrti Alekse Šantića. U kampu Lipa počela je evidencija i izdavanje dokumenata za potvrđivanje identiteta za skoro 1000 migranata koji su smješteni u šatorskom naselju. Na taj način biće uspostavljen biometrijski sistem sa bazama podataka kako bi se u svakom trenutku znalo jesu li migranti koji borave u kampu registrovani. Iz Danskog vijeća za izbjeglice danas su najavili povlačenje svojih aktivista iz ovog kampa. Šef hrvatske diplomatije Gordan Grlić Radman tokom posjete Mostaru rekao je da očekuje da će Bosna i Hercegovina uz pomoć Evropske unije početi razmještati ilegalne migrante u kampove na ulazu u BiH, odnosno na istočnoj granici. Za Hrvatsku je neprihvatljiv smještaj migranata uz granicu sa Hrvatskom jer to ugrožava stabilnost i sigurnost njegove zemlje. Vlasti u Republici Srpskoj su u više navrata ponovile da neće dozvoliti izgradnju prihvatnih centara na teritoriji entiteta. Ne možemo se složiti da se vrši redistribucija migranata po cijeloj Bosni i Hercegovini upravo iz ovih razloga, jer one opterećuju i tako već opterećeni kapacitete administrativne Bosni i Hercegovine. S druge strane, činjenica da Republika Hrvatska dijeli najdužu granicu, mi smo jedina zemlja članica Europske unije koja dijeli najdužu granicu s Bosnom i Hercegovinom, više od 1000 km, to je također ugrožava i taj jedan sigurnosni aspekt. Odjeljenje Višeg suda u Beogradu za ratne zločine osudilo je Milorada Jovanovića na 9 godina zatvora zbog ratnog zločina protiv civilnog bošnjačkog stanovništva u Sanskom mostu. Tužilaštvo za ratne zločine u Beogradu je u saradnji sa tužilaštvom Unsko-sanskog kantona podiglo optužnicu protiv Jovanovića, koji je bivši rezervni policajac u Ministarstvu unutrašnjih poslova Republike Srpske. Na ovu presudu postoji mogućnost žalbe. Zastupnički dom parlamenta Federacije BiH nije usvojio prijedlog izmjena i dopuna zakona o budžetima Federacije Bosne i Hercegovine u tekstu kako ga je ranije usvojio Dom naroda. Zato su usvojene odluke o novim zaduženjima. Usvojeni su i zaključci Komisije za sigurnost u vezi sa migrantskom krizom, ali upitno je koliko su provodivi. Kada su u pitanju nova zaduženja, federalni parlamentarci uvijek složni. Tako je i danas prihvaćeno još jedno u nizu zaduženja između BiH i IBRD-a za realizaciju projekata, oporavka i podrške firmama uslijed problema zbog pandemije. Zadužujemo se za 45 miliona eura. Zadužili smo se i kod Evropske unije 250 miliona eura, od čega federaciji pripada više od 153 miliona maraka. Plažiti socijalne i ekonomske posljedice pandemije COVID-19, odnosno ublažiti ograničenja koja Bosna i Hercegovina ima u smislu financiranja iz vanjskih izvora, ublažiti platnu bilancu i budžetske potrebe. Dokument okvirnog budžeta Federacije za period 2021-2023 primljen k znanju. Optimistične su stavke u dokumentu. Od postepenog oporavka ekonomije, povećanja javnih prihoda od 2,6% samo u ovoj godini, smanjenje javne potrošnje, mjera za stabilno poslovno okruženje i očuvanje radnih mjesta. Mi imamo aid driven economy, i to sam vam govorio. Ekonomiju zasnovanu na zaduživanjima, na socijalnoj pomoći i na dotacijama iz inostranstva. Ja ne vidim ni jednu mjeru. Mi kažemo idemo nastavljamo reformski put. Ma kakav reformski put? Tako vlada predviđa da će sa ovom informacijom da će u 2021. BDP rasti dakle za 3,6%. To je dakle projektovana stopa rasta, a sve što se dešava trenutno u Federaciji Bosne i Hercegovine ni na koji način ne nudi sliku oporavka u ovoj godini. Podršku nije dobio prijedlog zakona o dopunama zakona o budžetima u Federaciji, i to zbog pitanja Mostara. Iako je već prošao u Domu naroda Federacije, pojedini zastupnici tvrde da bi usvajanje i predstavničkog doma značilo nametanje budžeta za grad Mostar. Tekst prijedloga ide na Komisiju za usaglašavanje. Potpuno apsurdno
da se mi sami pristajemo na ulogu i dovodimo se u situaciju da mi igramo kako Dom naroda svira, a očigledno je bila intencija da to prođe bez diskusije, tražimo pojedinačno izjašnjavanje. Nema potrebe, kolega Mašu, da prijetimo kolegama poslanicima za njihovo glasanje i njihovo slobodno opredeljenje kod glasanja. I nitko od ovih kolegica i kolega nije bio toliko hrabar da potegne na ustavnost ovoga zakona, a danas su toliko hrabri da se udaraju šakom u prsa. Zastupnici su usvojili zaključke Komisije za sigurnost ovog doma, a koji se tiču migrantske krize. Najinteresantniji je onaj kojim se traži hitno osiguranje dodatnih smještajnih kapaciteta i na ostalim dijelovima Federacije BiH. Očekivano, iz kluba HDZ-a poručeno je da ne mogu podržati ovakav prijedlog. Komisija za saobraćaj i komunikacije zastupničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine podržala je inicijativu o uvođenju jedinstvenog broja za hitne situacije 112 na teritoriji Bosne i Hercegovine. Uz poziv Vijeću ministara da u roku od 30 dana pripremi prijedlog zakona, poručeno je da uvođenje ovog broja nije prenos nadležnosti sa entitetskog na državni nivo. Komisija je primila k znanju materijale u vezi sa rang listom kandidata za članove Upravnog odbora Javnog radiotelevizijskog servisa Bosne i Hercegovine iz bošnjačkog, hrvatskog i srpskog naroda koje je pripremila Regulatorna agencija za komunikacije Bosne i Hercegovine. Gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković predao je krivične prijave Okružnom javnom tužilaštvu Banja Luka protiv bivšeg gradonačelnika Igora Radojčića, šefa civilne zaštite Mladena Ćućuna, bivšeg načelnika odjeljenja komunalne policije Milenka Letića i bivšeg direktora Akvane Vedrana Mitrovića. Prijave su podnesene zbog, kako se navodi, zloupotrebe službenog položaja i sumnje da su oštetili gradski budžet. Radojčić i Ćućun su ranije poručili da su radili u skladu sa zakonom. Bosna i Hercegovina ima jedan od najgorih učinaka u pogledu zaštite okoliša u Evropi, ocjenjuju iz OSCE-a. Trenutni podaci ukazuju da se godinama gorući problemi ne rješavaju. U Tuzli je u posljednjih 8 dana zrak nezdrav, a u kantonu Sarajevo je proglašena epizoda pripravnost u svim zonama. Sve dodatno usložnjava i prisustvo koronavirusa. Prema podacima Evropske agencije za okoliš, više od četvrtine smrtnih slučajeva u Bosni i Hercegovini mogu se pripisati okolišnim faktorima, što je najviši procenat u Evropi, upozoravaju iz OSCE-a. Kada se tome doda i prisustvo koronavirusa, s pravom se može reći da su građani u dvostrukoj opasnosti, a na istoj osnovi djeluju i aerozagađenje i COVID-19, naglašavaju stručnjaci. Ja vjerujem da doprinos aerozagađenja je i kod transmisije virusa i kod pogoršanja koje se događaju u COVID-u. Doktorica Pranjić dodaje da aerozagađenje doprinosi produženoj kliničkoj slici kod osoba oboljelih od koronavirusa. Kažu da je samo 10% sa produženom post-COVID produženom kliničkom slikom, a kod nas je to skoro kod svakog. U kantonu Sarajevo tokom prethodnog dana zabilježena su prekoračenja granične vrijednosti za koncentracije čvrstih čestica u zraku i sumpor dioksid na više mjernih stanica. Izdate su i mjere. Situacija je loša i u Tuzlanskom kantonu. Ali ono što je evidentno, recimo da je od jutros od 5 sati su povećane koncentracije, posebno sumpor dioksida i trenutno, recimo, pored termoelektrane na mjernoj stanici pokazuje preko 1000 mikrograma pro metru kubnom sumpor dioksida. Na rješavanju dugogodišnjeg gorućeg problema je veoma malo urađeno. Ministar okoliša navodi da je razlog tome što se aktivnosti provode parcijalno. Rješenje je u toplifikaciji, za primjer navodi da je za Tuzlu potrebno 30 miliona konvertibilnih maraka, što se može obezbijediti kreditnim sredstvima, projektima, a tu je iznos od 5 miliona maraka godišnje koje termoelektrana plaća za odštetu. Ako se izgradi blok 7 2025. godine, i ukoliko se uvede od sumporavanje bloka 6 2025. godine, to će donekle poboljšati kvalitet zraka, neminovno. Ali kod ovih temperaturnih inverzija, individualna ložišta i saobraćaja su osnovni krivac. Šta ćemo onda?
Ministar podsjeća da će izgradnjom bloka 7 biti smanjen iznos koji Tuzla dobija za odštetu, te je neophodno zajedničko djelovanje svih nivoa vlasti. No neizvjesno je do kada ćemo brojati oboljele i smrtne slučajeve. Ono što je sigurno je da građani i dalje ostaju prepušteni sami sebi uz preporuke ljekara. A građani iz sjevernog dijela Mostara jutro su ponovo na 2 sata blokirali deponiju Uborak. Nezadovoljni su zbog tužbe koju je nedavno grad Mostar sa 3 komunalna preduzeća podnio protiv udruženja jer nas se tiče. U pravobranilaštvu grada Mostara navode da nije zaprimljen odgovor na nedavnu tužbu. Podsjećaju da je opštinski sud zabranio sprečavanje odvoza komunalnog otpada na deponiju Uborak. Policija je pokušala legitimisati neke od građana, ali su oni to odbili. Aktivisti su upozorili da deponija nema dozvole za rad. Daćemo šansu da povuku ove tužbe što je poslata prema nama i Komos i deponija i grad. Ako ne povuku, onda mi pravno djelujemo i to je to sad za sad. Roditelji djece sa poteškoćama u razvoju iz Unsko-sanskog kantona traže otvaranje centra za boravak ove djece u tom kantonu. Njih 180 sada boravi u specijalizovanim centrima širom Bosne i Hercegovine, koji su udaljeni i do 300 km. Mirsada Hođić iz Bihaća je majka 30-godišnje Alme koja boluje od mikrocefalije. Zajedno sa ostalim roditeljima, uz pomoć udruženja Radost druženja, pokrenula inicijativu da se u Unsko-sanskom kantonu otvori centar za osobe sa poteškoćama u razvoju. Sva djeca koja ne bi mogla imati posjete, ja bi prva uzela po 5-10 djece pa bi ih izvela, odvela svoju kuću, odvela negdje u šetnju. Za boravak djece u centrima roditelji mjesečno u prosjeku izdvajaju više od 700 maraka. Da bi ih nekad posjetili, eventualno doveli kući, moraju dodatno štedjeti. Mi ne želimo da se odreknemo svog djeteta, ne želimo da ga ostavimo, želimo da ga imamo za sebe kada god hoćemo, da tom svom djetetu pružimo ljubav, majčinsku, očevu. Međutim, kažem, ne mogu svi roditelji pružiti tu priliku. Roditelji strahuju šta će biti s njihovom djecom u budućnosti. Možda naša djeca neće doživjeti da se taj centar napravi i to, ali neka druga djeca, rađaju se uvijek djece, ima uvijek i biće sa problemima ili da nemaju baš nigdje da budu pa da se smjeste. Imaju svoje porodice, svoju djecu, svoj život. Ne mogu ja nekoga sad, a da nađem nekoga da se brine, ne znam koga. Kad se razboliš prvo pomisliš šta, ja sam sad imala koronu. I ona po čitav dan plače, ide za mnom, mama ko će mene primiti. To je jako teško, jako teško. Ali to ko ne zna, ko nije to doživio, taj ne zna kakvi su problemi. U kantonalnoj vladi ističu kako je za otvaranje centra potrebno unaprijediti rad više institucija. Zašto bi kantonu trebala dodatna pomoć? Nama je trebalo pristupiti izuzetno oprezno. Znači, ne bi trebalo gledati samo sa tog nekog ni financijskog aspekta u smislu ušteda koje bi mogle biti za kanton u smislu osnivanja ili takve jedne ustanove, odnosno prebacivanja korisnika na naš kanton. Roditelji su svaki dan stariji i manje pokretni. Svjesni da je otvaranje centra velik projekat, ne odustaju od inicijative kako bi pomogli svojoj djeci, a i sami sa njima proveli što više vremena. U Mostaru je obilježeno 97 godina od smrti velikog pjesnika Alekse Šantića. Finale Međunarodnog Šantićevog festivala djece pjesnika ove godine je prolongirano zbog pandemije koronavirusa i bit će održano u maju. Nek našim pjesmama odjekuju čaršije, onim činom odajemo počast velikanu naše poezije. Stihovima pobjednice prošlogodišnjeg Šantićevog festivala djece pjesnika Elene Majstorović iz Beograda odata je počast i obilježena godišnjica smrti velikog pjesnika Alekse Šantića. Izrazila je želju da tako poveže dva grada, da nas, kao što je to i cilj ovog festivala, poezija povezuje. Delegacija Srpskog prosvjetnog i kulturnog društva Prosvjeta Mostar, koja je organizator ovog obilježavanja, položila je cvijeće na Šantićev grob zajedno sa učenicima osnovne škole Mujaga Komadina, koji su obilježavanje uveličali recitacijama Šantićeve poezije. Imao sam ulogu da pročitam pjesmu Alekse Šantića, Ostajte ovdje. Ja sam ovdje prezentovao pjesmu od Alekse Šantića, zvala se Mina.
Finale Međunarodnog Šantićevog festivala djece pjesnika tradicionalno se održava na godišnjicu pjesnikove smrti, ali ove godine prolongirano zbog pandemije koronavirusa i bit će održano u maju. Opet smo prešli cifru preko 1500 radova, sa velikom radošću mogu reći da imamo radove iz svih republika, tako da i bez obzira što je Hrvatsko bio potres, oni su poslali radove, Slovenija je zatrpana problema, poslali su radove, da se pohvalimo, opet najviše radova iz Srbije, Crne Gore, Makedonije i iz naše najljepše Bosne i Hercegovine. Aleksa Šantić rođen je 27. maja 1868. godine u Mostaru. Jedan od najpoznatijih BH pjesnika preminuo je od tuberkuloze u Mostaru u 55. godini. Iza njega su ostale antologijske pjesme Ostajte ovdje, Emina, Veče na školju, Pretprazničko veče, ali i njegova ljudska veličina, kosmopolitski duh i neizmjerna ljubav za svoj grad i sve ljude. Poštovani gledalci, toliko je u Dnevniku. Za kraj još jednom vijesti dana. Zatražen pritvor za Hasana Dupovca i Zijada Mutapa zbog ometanja istrage u slučaju Dženan Memić. Ponovljeni izbori u Srebrenici i Doboju 21. februara. Privremena istražna komisija traži ostavku ministra pravde BiH Josipa Grubeše. Agencija za lijekove Bosne i Hercegovine još nije dobila zahtjev za kontrolu ruske vakcine.